Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Svetkovao se u Jeruzalemu blagdan posvećenja. Bila je zima. Isus je obilazio hramom po trijemu Salomonovu. Okružali ga Židovi i govorili mu: dokle ćeš nam dušu držati u neizvjesnosti? Ako si ti Krist, reci nam otvoreno. Isus im odgovori: rekoh vam pa ne vjerujete. Djela što ih ja činim u ime Oca svoga, ona svjedoče za mene. Ali vi ne vjerujete jer niste od mojih ovaca. Ovce moje slušaju glas moj. Ja ih poznajem i one idu za mnom. Ja im dajem život vječni, te neće propasti nikada i nitko ih neće ugrabiti iz moje ruke. Otac moj, koji mi ih dade, veći je od svih i nitko ih ne može ugrabiti iz ruke očeve. Ja i otac jedno smo. Dragi brate i draga sestro, hvala Isus i Marija. Ovce moje slušaju glas moj, ja ih poznajem i one idu za mnom, kaže Isus. U današnjem evanđelju on šeta Salomonovim trijemom, kažu bila je zima za vrijeme blagdana posvećenja. Prilaze mu u tom trenutku Židovi i pitaju ga: dokle ćeš nas, Isuse, držati u neizvjesnosti? Pa daj reci nam već jednom, jesi li ti Krist ili nisi? Isus traži povjerenje, sugovornici traže apsolutno znanje. Isus traži da ga se slijedi, da se ide s njime, za njime, da se ide njegovim putem. Sugovornici traže da Isus ide njihovim putem, da Isus slijedi njihovu misao, da Isus slijedi njihov način razmišljanja, da odgovara na njihove ideje. Isus želi njima progovoriti, želi njima poručiti riječ istine. S druge strane, oni pred Isusa stavljaju bujicu svojih misli, ideja, želja i pitanja. On traži da slušaju njegov glas, a oni pred Isusa stavljaju svoj glas i svoje putove i svoje riječi. Oni žele na neki način apsolutnu potvrdu da bi možda pošli za njima, ali kako čitamo i u onoj prispodobi o Lazaru i bogatašu, pa nam kaže da ustanu i mrtvi neki ne bi povjerovali. Pitanje u principu i nakane zašto ovi Židovi žele znati jesi li ti Krist, Isuse, ili nisi. Kako se upoznaje neku osobu? Kako se stvara jedan dobar odnos? Jednu osobu se upoznaje tako što se stoji pored nje, tako što se sluša njezin glas, tako što se razmjenjuju životne situacije, umrežavaju životi, možemo reći. Tako što se hodi s tom osobom. Ide u jednom smjeru, gledajući u jednu točku koja je ista ili slična, ili barem vodi prema istom putu. Tako se upoznaje jednu osobu, tako što se provodi vrijeme s njome. To nam je poznato. Kako se upoznaje Isusa? Naš Bog je osoba. Isusa se upoznaje tako što se provodi vrijeme s njime. U moliti, u sakramentima, svetoj misi, svetoj pričesti, svetoj ispovjedi, čitajući njegovu riječ i tako dalje, bivajući u njegovoj prisutnosti. Tako se upoznaje gospodina. Puno puta znamo čuti: pa evo, ja ne osjećam u svome srcu bliskost, povezanost s Bogom, pa zato nisam aktivna i aktivan u vjerskom životu. Da osjećam tu bliskost, sve bi se promijenilo, pa bih možda išla u crkvu i provodio vrijeme s gospodinom. Ali zapravo se radi upravo suprotno. Zašto ne osjećaš bliskost s gospodinom? Zato što ne provodiš vrijeme s njime. Počni provoditi vrijeme s njime, počni osluškivati njegovu riječ, počni primati njegove svete sakramente, počni biti blizu njega i onda ćeš se osjećati blizak s njime.
jer ćeš ga upoznati, kao što ćeš i u blizini s jednom osobom koja te ljubi, koju ljubiš, tako produbiti odnos s njome. Pred nama danas stoji blaženi Ivan Merz, naš prekrasan svetac, koji nam govori sljedeće o provođenju vremena s Gospodinom. Kaže Ivan Merz: poniznost, molitva, duhovno štivo, vježba volje u dobru, ispovjed, pričest, sve su ovo samo pomoćna sredstva koja napokon dovode do jednog cilja: uvesti Boga u tvoju i moju dušu. Tek tada će biti ispunjena ona neizmjerna praznina koja je u našoj duši i koju može ispuniti samo neizmjerni Bog. Dragi brate i draga sestro, neka ti današnja Božja riječ bude na poticaj da provodiš više vremena u prisutnosti Gospodina koji te ljubi i koji ima moć promijeniti i obogatiti svaku dimenziju tvoga života.